Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kragujevcu i Aranđelovcu uhapsili su PS 1977. Isto pole zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga. Policija je pregledom osumnjičenog koji je zatečen na ulici u Topoli pronašla više kesica sa oko 25 grama praškaste materije za koju se sumnja da je heroin. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu u Aranđelovcu, kaže se u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova.